Dobro veče vam. Želim ovoj dnevnik radio televizije Gračanica i odmah pregled najvažnijih vesti. Vozila hitne pomoći zadržana na Merdaru, kosovska policija osporavala dokumentaciju. Vučić prisustvovao pokazno taktičkoj vežbi Ministarstva unutrašnjih poslova. Srbija ima svoju politiku, radimo na tome da zima prođe što bezbolnije, poručio predsednik Vučić. Gorivo pojeftinilo. Benzin košta 192, evro dizel 215 dinara. Asfaltiran put od 800 metara u Sušici, radove obišla predsednica opštine Gračanica, profesorka doktorka Ljiljana Šubarić. Sutra temperatura do 40 stepeni. Još jednom dobroveče, ovo je dnevnik radio televizije Gračanica. Pripadnici kosovske policije jutros oko 6:30 časova držali su na prelazu Merdare dva vozila hitne pomoći iz srpskih sredina na Kosovu i Metohiji pod izgovorom da posjeduju dokumente srpskih institucija koje nazivaju paralelnim institucijama. Nema ni da ugroze živote teško obolelih pacijenata i ne bira nikakva sredstva u svojoj političkoj borbi. Prvo je na Merdaru zadržan sanitet iz Štrpca koji je jutros krenuo da preuzme teško obolelog pacijenata SS 71 godinu koji je operisan u Nišu od karcinoma, a pripadnici kosovske policije vozača su na prelazu držali više od sat i po vremena. Sličan scenar je dogodio se juče kada je vozilo sa pacijentom na prelazu držano više sati. Potom je na istom prelazu zadržano i vozilo hitne pomoći iz Lipljana koje je prevozilo nepokretnog i teškog obolelog pacijenata MM 77 godina, koji se uputio na zdravstvenu intervenciju u Beograd. Iako su oba vozila imala sve uredne papire, zavodni pečat i broj, pripadnici KPA na Merdaru tvrdili su da takvi dokumenti nisu validni, da sledeći put vozila neće moći da prođu, iako ovakva medicinska dokumentacija predstavlja validni osnov za prelaz administrativne linije. Nema sumnje da je po nalogu Aljbina Kurtija počeo nov lov na medicinske ustanove i pacijente iz srpskih sredina na Kosovu i Metohiji, baš kao što je u vreme pandemije koronavirusa progonio srpske lekare i lovio srpske vakcine. Umesto da formira zajednicu srpskih opština u okviru koje bi u skladu sa prvim briselskim sporazumom funkcionisala i srpske zdravstvene institucije, prosveta i lokalna samouprava, Kurti gazi sve dogovore i nastavlja da urušava dijalog. Život i zdravlje ljudi moraju biti iznad svake dnevne politike i kancelarije za Kosovo i Metohiju očekuje od međunarodnih predstavnika da ulože svoj autoritet i stanu na put ovakvim anticivilizacijskom i nehumanom postupanju vlasti privremenih institucija u Prištini. Navodi se u saopštenju za medije kancelarije za Kosovo i Metohiju. Na brani na jezeru Gruža izvedena je pokazno taktička vežba Ministarstva unutrašnjih poslova Gruža 2022. koju je prisustvovao predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Ocenjujem vežbu sa vrlo dobro, uložit ćemo u narednom periodu još 100 miliona evra u našu namensku industriju, najavio je predsednik. Za našu zemlju očuvanje sigurnosti i bezbednosti od presudnog značaja. Hvala još jednom na svemu, poručuje pripadnicima žandarmerije predsednik Vučić. Tokom vežbe više od 200 policijskih službenika uz upotrebu najsavremenijih vozila i opreme prikazalo je obučenost i sposobnost u odbrani najvitalnijih objekata značajnih za život građana, privredu, ekonomiju i energetiku i to kroz sadejstvo sa kopna, vazduha i vode. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić obišao je nakon vežbe Gruža 2022. tehničko-taktički zbor pripadnika žandarmerije, kojima je poručio da će država nastojati da u narednom periodu poveća njihova primanja. Vučić je ocenio vežbu vrlo dobrom i zahvalio se pripadnicima žandarmerije na izuzetno zahtevnoj vežbi koju su prikazali. Prvo želim još jedan put da čestitam pripadnicima žandarmerije na izvanredno, dinamično i teškoj vežbi koju su obavili ovde. U vašem prisustvu mi smo malo imali strah i ja sam imao strah, ali su momci obavili izvanredan posao, pokazali izuzetne sposobnosti i uradili nešto što ranije nismo na takav način vežbali. Predsednik Srbije je najavio da će država uložiti dodatnih 100 miliona evra u namensku industriju. Još nam nedostaje nekih stvari, ne znači da nemamo, pre svega za noćno dejstva i po tom pitanju ćemo se time ćemo se dodatno pozabaviti i dodatna finansijska sredstva opredeliti i verujem da je veoma važno da govorimo i o boljem životnom standardu, dodatno boljem životnom standardu pripadnika žandarmerije, ali i cele naše policije i vojske. Vučić je istakao da je za našu zemlju očuvanje bezbednosti i sigurnosti od ključnog značaja. Mislim da se i ljudi u Srbiji danas osjećaju mnogo sigurnije kada su videli nivo i stopu spremnosti naše žandarmerije.
Predsjednik Aleksandar Vučić izjavio je da je važno da se oslonimo na sebe, da sami snažimo svoju zemlju i da će gasa biti. Što se gasa tiče, mi svoje probleme rešavamo. Rešavamo značajnim sumama novca i rešit ćemo. I to je ono što je za ljude važno. Govoreći o novoj vladi, Vučić je poručio: siguran sam da će biti brojnih promjena. Mora da bude nove energije i novog zanosa. Verujem da će nova vlada da obavi dobar posao. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić ispratio je na aerodromu Nikola Tesla u Beogradu predsjednika Egipta Abdela Fataha El Sisija, koji je od utorka boravio u zvaničnoj posjeti Srbiji. Hvala na svemu i do skorog viđenja. Neka živi prijateljstvo Srbija i Egipta, napisao je predsjednik Vučić na Instagram profilu uz fotografiju sa izbraćaja El Sisija. U nastavku suđenja u slučaju ubistva Olivera Ivanovića, koje je trebalo da se održi danas u Prištini, zaštićeni svedok odustao je od ispitivanja. On je rekao da ne želi da da izjavu u vezi sa ovim predmetom. U izjavi za Kosovo online advokat Dejan Vasić, koji u ovom procesu zastupa Dragišu Marković, je izjavio da ovo pokazuje neozbiljnost pristupa prethodnog specijalnog tužioca koji je radio ovaj predmet. Ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović izjavila je da država činiće sve što može da obezbedi stabilno i sigurno snabdevanje strujom, toplotnom energijom i energentima uopšte. Ja sam rekla jednu stvar, a to je da je u nekim mnogo težim trenucima, to je bio trenutak svakako kolapsa elektroenergetskog sistema prošle godine u decembru, nije bilo restrikcija, pa neće ih biti niti su planirane za ovu godinu. Mi danas, to je tačno, svaki dan i ovog leta, mada su sada temperature tako visoke pa se potrošnja zaista povećava, dakle mi uvozimo negde između 6 i 12% od naše potrošnje. Da je upravljanje EPS-om bilo kako je trebalo da bude, da se vodilo računa i investiralo, mi verovatno ne bi uvozili. Ali je sad stanje takvo i vi sada ne možete promeniti niti možete nešto napraviti lošim za godinu dana, nego je to trajalo par godina, niti možete popraviti za godinu dana, za to je prosto potrebno vreme. Zato smo se obezbedili svim mogućim ugovorima oko uvoza električne energije, naša prenosna mreža će morati da uradi svoj posao, dakle da prenese tu struju i mi ne očekujemo takvu vrstu, prvo ne očekujemo nikakvu vrstu kolapsa koji se desio prošle godine i drugo ne očekujemo nikakvu vrstu u tom smislu problema. Dakle, šta može samo da se desi? Ne zbog Srbije i ponavljam to još jedan puta, zato što je to jedina kritična tačka, dakle, koju mi osjećamo kao kritičnu tačku. A to je, dakle, da ne može gaz da nam dođe odakle treba, bez obzira što imamo međunarodne ugovore, ili da ugovori koji imamo već sada, koje spremamo, dakle, sa svima onima od kojih kupujemo električnu energiju, takođe u jednom trenutku kažu pa mi ćemo prvo svoju zemlju da zadovoljimo. Dakle, to su stvari koje ne zavise od nas i zato idu razni planovi za takvu situaciju. Ali to je, kako da vam kažem, to je 0,01% možda se desi, ali moramo računati sa tim. Dakle, mi smo za sada spremni. Ministarstvo trgovine objavilo je nove cene goriva koje će važiti do 29. jula u 15 časova, prema kojima su dizel i benzin pojeftinili, pa najviše maloprodajna cena 95 ograničena na 192 dinara za litar evrodizela na 215 dinara. Benzin je pojeftinio za 7 dinara u odnosu na prethodnu nedelju, a dizel za 3 dinara po litru. Rat u Ukrajini se nastavlja. 149. dan rata u Ukrajini. Nastavljaju se žestoke borbe na istoku i jugu zemlje. Ruski gas ponovo teče Severnim tokom 1 u Evropu. Ali je gasna turbina koja je bila na remontu u Kanadi zaglavljena u Nemačkoj. Usvojen je 7. paket sankcija Evropske unije kojim Volodomir Zelenski nije zadovoljan. Rusija je proširila spisak neprijateljskih zemalja. Rusija će smanjiti nivo kontakata sa zemljama koje su dodate na spisak neprijateljskih država, izjavio je portparol Kremlja Dmitrij Peskov. Vlada je ta koja donosi takvu odluku. I to je jednostavno povezano sa neprijateljskim ponašanjem tih država, rekao je Peskov. Vlada Rusije ažurirala je spisak država za koje tvrdi da preduzimaju neprijateljske akcije protiv ruskih diplomatsko-konzularnih predstavništva u inostranstvu, a na spisak su dodate Hrvatska, Grčka, Danska, Slovenija i Slovačka. Ruski predsjednik Vladimir Putin i njegov beloruski kolega Aleksandar Lukašenko razgovarali su o bilateralnoj saradnji dveju zemalja, međunarodnoj agendi i rezultatima pregovora u Teheranu, kao i važnim privrednim pitanjima, uključujući konkretne projekte koji se tiču izmena u vezi sa uvozom.
Ukrajina ima značajan potencijal da napreduje na frontu i nanese osetne gubitke ruskim snagama, izjavio je ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski. On je u video obraćanju rekao da su na sastanku ukrajinske vojne komande definisani zadaci u taktičkim oblastima sa ciljem ojačavanja pozicija. State Department je pozdravio najavu potpisivanja sporazuma kojim bi se oslobodio izvoz žitarica iz opkoljenih crnomorskih luka. Iz State Departmenta dodaju i da će Rusiju smatrati odgovornom za sprovođenje dogovora. Britanija je najavila nove isporuke oružja u Ukrajini, uključujući protivtenkovske sisteme, a SAD saopštavaju da nijedan sistem HIMARS nije zasad uništen u Ukrajini. Objavljivanjem izmenjenog pravilnika u službenom glasniku na snagu je stupila odluka vlada Srbije da se van telesna oplodnja o trošku države omogući ženama starosti do 45 godina umjesto do 43 kao što je do sada bio slučaj. Izjavila je danas direktorka sektora za ugovaranje zdravstvene zaštite RFZO-a doktorka Mirjana Uzinović. Što se koronavirusa tiče, registrovano je 4.500 novih slučajeva zaraze koronavirusom od posljedica COVID-19. Preminulo je 6 osoba, na bolničkom lečenju nalazi se 431 pacijent, a 18 pacijenata je na respiratorima. U Srbiji se tokom posljednje dve nedelje beleži kontinuiran porast broja obolelih od COVID-19 i to za 14 puta više, saopštio Institut za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut, koji preporučuje doslednu primjenu mera prevencije. U saopštenju se preporučuje svim građanima koji nisu vakcinisani da to sada učine nošenje zaštitnih maski u zatvorenim prostorijama, u sredstvima javnog prevoza i drugim mestima gde se okuplja veći broj osoba. Preporučuje se pojačano održavanje higijene ruku i respiratorne higijene. Svim osobama koje imaju simptome infekcije, posebno disajnih organa, Batut preporučuje izolaciju u kućnim uslovima i obavezan pregled u COVID ambulanti. Od danas stupa i na snagu zabrana poseta zdravstvenim ustanovama u Srbiji. Što se Kosova tiče, registrovano je 1390 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a od posljedice COVID-19 preminula je jedna osoba, saopštilo Ministarstvo zdravlja. Kako je objavljeno na Facebook stranici ministarstva, u posljednjem danu testirano je 3716 uzoraka. Kroz Sušicu je danas asfaltiran put dužine 800 metara, čime su meštani tog sela u opštini Gračanica dobili potpuno obnovljen put kroz selo. Kako je objavljeno na sajtu opštine Gračanica, radove obišla predsjednica opštine Gračanica Ljiljana Šubarić u pratnji direktorke za urbanizam Aleksandre Đekić i direktora javnih službi Vladice Trajkovića. Srećna sam i prezadovoljna sa svakim asfaltiranim metrom, jer znamo da to znači našim građanima i zato smo i ove godine izdvojili značajna sredstva. Naša želja je da u svim mestima imamo sređenu infrastrukturu, asfaltirane puteve i ulice, sve ono što će našim građanima olakšati život, kazala je predsjednica Šubarić. Crveni krst Srbije i ovog leta u dečijem odmaralištu Krista Đorđević u Baušićima na Crnogorskom primorju organizuje boravak dece iz socijalno ugroženih porodica sa Kosova i Metohije, ali i drugih delova Srbije. Mališane je obišao predsjednik Crvenog krsta, profesor dr. Dragan Radovanović, generalni sekretar Ljubomir Miladinović, generalni konzul Srbije u Crnoj Gori i predstavnici opštine Herceg Novi. Radovanović je tokom posete naglasio da je rad odmarališta u Baušićima na zavidnom nivou i da upravo ovo mesto pruža priliku mališanima da na trenutak zaborave na život u ugroženim sredinama kroz aktivnosti koje za njih organizuje Crveni krst Srbije. Deca koja ovde dođu nemaju baš, odnosno poznaju ružno lice života. I oni su obespravljeni samim tim što ne poznaju ono lepše lice života i koje su im sve šanse i mogućnosti u životu. I da treba da se bore za to lepo lice života. A kako da se borite ako ga vi ne vidite u nekom svom očaju u kome živite? E, upravo je to zadatak ove letnje škole ovde, da deci pokaže to lepšu stranu života, da im pokaže da postoje mogućnosti u životu i da za te mogućnosti trebaju i moraju da se bore. Ne smeju da odu na stramputicu, oni imaju sve uslove da odu stramputicom. A upravo je to naš zadatak, da im pokažemo put i da zaborave na stramputicu. E, to je svrha letnje škole, da se ta deca druže, da imaju veru u ljude, jer oni obično dođu ovde sa jednim strašnim strahom od nepoznatih ljudi, od nepoznate dece. A ovde se to prevazilazi
počinju da veruju ljudima, počinju da veruju svojim vršnjacima, počinju zato i da se druže i da shvataju i tu novo lice života da prenesu u svoju sredinu i da drugoj deci koja nisu mogla da dođu ovde, ipak i oni sami kažu i pokažu da život može da bude dobar i da za takav dobar život treba da se bore. Mališane su obišli i predstavnici opštine Herceg Novi ističući da svako dete mora imati srećno detinjstvo. Opština Herceg Novi i ja kao pojedinac izuzetno se radujemo zbog činjenice da brojna djeca iz srpskih sredina na Kosovo i Metohiji borave u našem gradu. Svi smo upoznati sa činjenicom da oni na Kosovo i Metohiji nemaju normalnu budućnost. Danas, kada svi pričaju o ljudskim pravima, mi smo suočeni sa jednom poraznom stvarnošću. Da na Kosovu naši sunarodnici nemaju ta osnovna ljudska prava. Oni su svakodnevno izloženi različitim vidovima šikaniranja, a toj djeci je oduzeto pravo na normalno djetinjstvo i na budućnost. Mi kao lokalna samouprava, iako smo iz druge države, mi Kosovo vidimo kao sastavni dio našeg nacionalnog identiteta, bar ja to mogu reći u svoje lično ime. I u skladu sa našim mogućnostima uvijek ćemo biti spremni da pomognemo. I vjerujem da će u budućnosti još veći broj djece sa Kosova i Metohije boraviti u Baošićima i imati priliku da posjete sve ono što naš grad nudi. Jer oni moraju znati jednu stvar. Ovdje su svoji na svome. Ovo nije inostranstvo, ovo je koliko naša i njihova zemlja. I nama je izuzetno drago ako na neki način možemo pružiti da uživaju. A sutra možda i oni ili neki koji dođu poslije njih napokon budu imali normalno djetinjstvo kako zaslužuje bilo koje dijete na svijetu. Program letnje škole za oko 50 mališana sa Kosova i Metohije od ukupno 200 dece realizuje se kroz rad volontera Crvenog krsta iz Šapca i Rume. Ove godine mladi, edukativni volonteri sa decom rade u radionicama prve pomoći kao i likovnoj, folklornoj, dramskoj, plesnoj i muzičkoj radionici. Sinoć je završen turnir u malom fudbalu u Stanišoru koji je ove godine okupio čak 22 ekipe. Ekipa CIP Connect iz Gornje Kusca osvojila je turnir u malom fudbalu koji je sinoć završen u Stanišoru kod Gnjilana. Oni su rezultatom 2-1 savladali ekipu Obilić iz Babinog Mosta. Treće mesto zauzeli su fudbaleri iz Šilova koji su pobedili sa 3-1 Green Garden iz Gračanice. Za najboljeg igrača turnira proglašen je Lazar Živić iz Obilića, najbolji golman je Stevan Savić iz Šilova, a fudbaler sa najviše postignutih golova Dejan Vlajković iz Gornje Kusca. Pehar je pobjedničkoj ekipi uručio predsjednik privremenog organa opštine Gnjilane Saša Milošević. Ovom prilikom stvarno zahvalio bih svim organizatorima ovde turnira u Stanišoru, a i svim ekipama na fer igri. I kao uvek, nekad i sreća, nekad i bolji pobeđuju, ali generalno turnir je jako uspješan kao i svih prethodnih godina. Turnir na kojem su učestvovale 22 ekipe iz Kosovskog Pomoravlja i Centralnog Kosova podržali su opštine Obrenovac, Novo Brdo i Parteš, lokalni privrednici i sponzori iz Luksemburga i Nemačke. Turnir je protekao u najboljem redu. Možemo da se pohvalimo time da je na ovom turniru učestvovalo 22 ekipe širom Kosova i Metohije. Počastvovani smo time da smo bili domaćini ekipa iz Kosovskog Pomoravlja, a pre svega smo i tekako zadovoljni da je na ovom turniru učestvovala ekipa iz Obilića, čak iz Obilića, iz Gračanice, Gušterice i tako dalje. Ovom prilikom pozvao bih i građane da i sportiste da još to masovni učestvuju i na sljedećem turniru koji se dešava, to je u Partešu i bit će tamo sigurno lepo, bit će dosta publike, bit će dosta sportskih ekipa i nadamo se da će kao i uvek najbolji pobediti. I ove godine turnir u Stanišoru je izazvao veliku pažnju publike, a događaj su svojim nastupom uveličali kulturno-umetničko društvo Stojan Stošić Miško iz Koretišta i Katarina Fremić iz Šilova, koja je otpevala nekoliko izvornih pesama.
Sutra pretežno sunčano i ekstremno toplo, vetar slab promenljiv, najniža temperatura od 14 do 23, najviša dnevno od 35 do 40 stepeni. Još jednom pregled najvažnijih vesti. Vozila hitne pomoći zadržana na Merdaru, kosovska policija osporavala dokumentaciju. Vučić prisustvovao pokazno taktičkoj vežbi Ministarstva unutrašnjih poslova. Srbija ima svoju politiku, radimo na tome da zima prođe što bezbolnije, poručio predsednik Vučić. Gorivo pojeftinilo, benzin košta 192, evro dizel 215 dinara. Asfaltiran put od 800 metara u Sušici, radove obišla predsednica opštine Gračanica, profesorka doktorka Ljiljana Šubarić. Sutra temperatura do 40 stepeni. I to je bilo sve u ovom dnevniku. Hvala na pažnji.